Naše udruženje Sremske svinjokolje i kobasice Jada protekli vikend je prisustovalo na festivalu kobasice u Republici Slovačkoj. Na tom festivalu je učestvovalo više zemalja. Bilo je 25 timova u takmičenju u svežoj kobasici i u suhoj fermentisanoj kobasici. Naša ekipa se takmičila u suhoj fermentisanoj kobasici i u svežoj kobasici. U suhoj fermentisanoj kobasici smo dobili treće mesto. Narednog vikenda ekipa Sremskog svinjokolja i kobasice Jade treba da poseti sjeničku salamijadu na kojoj smo prisutni veći niz godina. Tako ćemo i ove godine prisustovati tamo. Tamo je takmičenje nešto drugog karaktera, ali svakako je posvećeno kobasicama i tim salamama, da kažemo.